I don't think it's a change of heart. This has been pretty constant in US policy. Ne mislim da je došlo do bilo kakve promene. To je konstanta američke politike. Sećam se, čini mi se da je 2019. u jednoj zvaničnoj komunikaciji bivši predsednik Trump objavio da Sjedinjene Države željno iščekuju moment kada će Srbija i Kosovo postići međusobno priznanje. Tako da to nije ništa novo. Tumačenje našeg sagovornika na tragu je pojašnjenja američke ambasade u Beogradu objavljenog pošto je nakon Bajdenove čestitke predsednik Vučić reagovao tvrdnjom da je prošlog septembra u Vašingtonu, kada je potpisan sporazum o ekonomskoj normalizaciji Srbije i Kosova, rekao šta misli o uzajemnom priznanju. Srbija se, podsjećamo, tome žestoko protivi. Iz objave na društvenoj mreži američke ambasade jasno je da međusobno priznanje Srbije i Kosova Sjedinjene Države vide kao trajno rešenje spora dve strane. I think the future of Serb-Kosovo relationships and whether there's mutual recognition depends on the leadership. Mislim da budućnost odnosa Srbije i Kosova, kao i to da li će između dve strane doći do međusobnog priznanja, zavisi od političkih lidera u Srbiji. Mislim i nadam se da će oni uvideti privlačnost značajnijeg približavanja Zapadu, što bi značilo i priznavanje Kosova kao nezavisne države, a to je stvar udaljavanja od prošlosti i pogleda u budućnost. Burna reakcija srpskih zvaničnika nije međutim i prva takve vrste koja je stizala iz Beograda, ukazuje Paul McCarthy, naš sagovornik iz Međunarodnog republikanskog instituta. Vučić može da kupuje vreme u trenutku kada priznavanje Kosova nije dobrodošlo u srpskoj javnosti. Pomenuću da ima podršku Rusije i Kine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. U dobroj je poziciji za kupovinu vremena i mislim da će Sjedinjene Države delovati neposrednije prema Srbiji, upravo zbog tih drugih faktora. To bi se moglo očekivati od nove administracije. It's a tactical calculation to make people think that the US changes its position. To je taktička računica uveriti ljude da Amerika menja svoj stav, da srpska vlada mora da ostane snažna i ako sačekamo, nikada nećemo morati da priznamo Kosovo. Međutim, ono što kažem je da postoji određeni kontinuitet kada je reč o prihvatanju Kosova kao nezavisne države, da je njegov konačan status nezavisna država i bez obzira na taktike i strategije, to je cilj svih američkih administracija. Vlasti Srbije su tokom mandata Trumpove administracije često isticale da među američkim zvaničnicima nisu imali bolje sagovornike i partnere u poslednjih nekoliko decenija koji su pokazivali razumevanje za njene interese i potrebe. Amerika je u to vreme imala i značajni angažman u medijaciji spora Kosova i Srbije, a kulminacija njenog angažmana bio je sporazum o ekonomskoj saradnji potpisan prošlog septembra. Sada, međutim, nisu isključeni šumovi na vezama. Srpska vlada želi poslati jedan signal Vašingtonu da oni će se opirati ako nekakav pritisak dođe iz Vašingtona. To je normalno, ja mislim, i za očekivati. I mislim, to je taj teatar diplomatski koji se uvijek tako razvija. Januš Bugajski zaključuje za Glas Amerike da su vlasti Srbije na sve načine spremne da odlože konačnu odluku o obostranom priznanju Srbije i Kosova. It's not a question simply of Serbia at one point saying, okay, we're going to recognize. Ovo nije jednostavno pitanje toga da Srbija u jednom trenutku kaže u redu je priznaćemo Kosovo, već je pitanje da uradi niz stvari van priznanja koje bi poboljšale njenu poziciju u Evropskoj uniji, Sjedinjenim Državama i pomogle da se stvori bolja atmosfera u regionu. Drugim rečima, trebalo bi da prestane da stalno blokira prijem Kosova u međunarodne institucije. Možda da razmeni, ako ne ambasadore, a ono možda specijalne izaslanike ili predstavnike između dve države. Postoji mnogo stvari koje srpska strana može da uradi da pokaže dobru volju van formalnog priznanja kosovske države. Kosovo, koje je 2008. godine proglasilo nezavisnost, Srbija smatra svojom teritorijom. Nezavisnost Kosova priznalo je oko 100 država članica Ujedinjenih nacija, uključujući i Sjedinjene Države. Nezavisnost Kosova ne priznaju Rusija i Kina, kao i 5 članica Evropske unije, Slovačka, Kipar, Grčka, Rumunija i Španija.